Dobrovoljno vatrogasno društvo Novi Kneževac je u prisustvu svojih članova i gostiju održalo godišnju skupštinu. Predsjednik DVD Novi Kneževac ovom prilikom sumirao je dostignuća društva iz protekle godine, među kojima su uspjesi seniorske ekipe na brojnim takmičenjima. Mi smo u toku godine izvršavali ove obaveze koje nas na kraju dotiču. Za vreme žetve i vršitbe smo dežurali, ali smo radili na svom jačanju seniorsku ekipu, pošto se to deli kod nas po kategorijama. Seniorsku stariju ekipu smo ubacili u jednu ozbiljnu mašinu, da tako kažem, i vodimo je po turnirima. Znači, svi ovi naši gosti nas očekuju i na turnirima u spajanju usisnog voda, brzo. To je jedna jako brza vežba i tu nema mnogo lagarije. Ili znaš ili ne znaš, ili si vešta ili nisi. Ali naša ekipa je uspela da na više mjesta osvoji pehar, da se dobro plasira. Nismo bili prvi, ali drugi i treći smo bili. I u Moravici, u Staroj Moravici se održava turnir već godinama. I u prethodnoj godini DVD Novi Kneževac održavao je odnose sa društvima iz zemlje i regiona, pa su tako i na godišnjoj skupštini bili prisutni predstavnici društava iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, kao i društava iz Mokrina, Nakova i Petrovaradina. Ova godina nam je najbolja zbog toga što je Dobrovoljno vatrogasno društvo Novog Gradiška, koju sam spomenuo, donirala je vozilo koje se vidi ovdje na bilbordu, ali je momentalno još uvijek na carini te formalnosti, ali je u našem vlasništvu. Tako da mi smo preponosni na tu našu saradnju. Sagovornik je ovom prilikom istakao i planove za tekuću godinu, među kojima su učešće na takmičenjima i edukacija i akreditovanje članova. Da se uključimo sa sektorom za vanredne situacije, da odradimo neke vežbe, da se vrši edukacija, jer mi sad po novom zakonu smo morali da imamo operativnu jedinicu čiji su svi pripadnici polagali pred MUP-om da bi dobili taj certifikat. Mi to imamo, tako da smo potpuno akreditovani i za gašenje požara i za sve, a ovo donacije te u opremi nam puno znači da odemo još za jedan korak napred. Mi smo momentalno u trećoj kategoriji, ali da odemo i apliciramo za drugu i prvu kategoriju. Čisto iz principa da Kneževac ide napred. Dobrovoljno vatrogasno društvo Novi Kneževac osnovano je 1881. godine i danas je najstarije udruženje na teritoriji opštine. Trenutno broji oko 100 aktivnih članova, među kojima je 30 polaznika mlađih kategorija. Vodostaj Tise je u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 500 cm, dok izmjerena temperatura vode iznosi 6,9 stepeni Celzijusa. Za sutrašnji dan meteorolozi najavljuju uglavnom oblačno vreme sa povremenim kraćim periodima razvedravanja u toku dana. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 7 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 19 stepeni. Duvaće južni i jugoistočni vetar jačine do 25 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 53%. Usled očekivanih biometeoroloških prilika izvestan opres se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima, a u Košovskom području zemlje i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Razdražljivost, problemi sa snom i glavobolja mogući su kod meteoropata. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima.